Ovogodišnji svoj sajamski nastup specijalna bolnica Čigota usmjerila je prvenstveno prema svojim poslovnim partnerima, ali svakako bez izuzeća sadašnjih i potencijalnih korisnika. Ovom prilikom potpisan je niz važnih ugovora, kao što je pristupanje članstvu Nacionalne asocijacije turističkih organizacija, ugovori sa turističkim agencijama i svakako najvažniji ugovor koji je potpisan sa Bankom Poštanska štedionica. Gdje će korisnici Visa Classic kreditnih kartica moći mnogo brže, lakše i da kažemo povoljnije da putuju i da dođu upravo u Čigotu. Radi se zapravo o kreditnim karticama čiji je rok otplate 12 mjeseci. U tih 12 mjeseci 75 dana je grace period i ono što je najvažnije da se kaže za korisnike da je to beskamatna kartica, da nema nikakvih troškova izrade kartice niti mjesečnog održavanja. Ovom prilikom direktor specijalne bolnice Čigota najavio je još jednu važnu stvar za ovu bolnicu, a to je poseta vlade kantona Tuzla specijalnoj bolnici Čigota, koje će prisustovati i predstavnici našeg ministarstva zdravlja. I da ćemo potpisati ugovor o saradnji sa Fondom zdravstva, gdje pacijenti sa regiona kantona Tuzla, koji broji 600.000 stanovnika, će moći da koriste usluge od trošku njihovog fonda iz oblasti nuklearne medicine i na temu dečije gojaznosti, a također i protokol o zajedničkom učešću u međunarodnim projektima prekogranične saradnje. Projekat Gold Gondola Zlatibor također je izazvalo veliko interesovanje posetilaca sajma. Promo film koji je prikazan dočarao je svim prisutnima kako će izgledati najduža gondola i kakvo panoramsko uživanje nudi. A isto tako mogu da učestvuju u nagradnoj igri koju promovišemo na našem sajtu goldgondola.rs i da osvoje vredne nagrade. Sigurno vikend na Zlatiboru je vrlo zanimljiv. Prva vožnja gondolom i još nekoliko zanimljivih nagrada. Tako da apelujemo i pozivamo turiste da učestvuju ne samo ovdje na sajmu, nego i kod kuće mogu sa računara, telefona pristupiti sajtu. Javno preduzeće Gold Gondola ove godine prvi put se predstavlja na ovom sajmu.